Tekvondo klub Sokol prošle godine obilježio je deceniju postojanja, a predani rad i trud trenera i polaznika potvrđuju i rezultati. Početkom septembra troje članova ovog kluba nastupilo je na evropskom prvenstvu održanom u Bukureštu. To je prvo evropsko prvenstvo gdje su naši takmičari s kluba nastupali uzrast do 14 godina. I jednostavno nismo ništa željeli da prepustimo slučaju, nego smo zaista trudili se i radili. Počeli smo pripreme, znači, od bazičnih priprema pa sve do onog, da kažemo, finiteta, do tehnike i taktike i sve onoga što slijedi, jeli, na kraju tih priprema. Tako da pripremali smo se, dali smo sve od sebe, imali smo tri takmičara, Marijana Tanasić do 33 kg je nastupila u kadetima, zatim kadetkinje nastupila je Sanja Gligorović do 44 kg i Simeunović Žiko do 65 kg. Takmičari Sokola nisu se u Rumuniji domogli pobjedničkog postolja, ali su stekli novo iskustvo na međunarodnoj sceni. U prvim kolima su nas dočekivali takmičari iz Rusije koji su bili i drugi ekipni pobjednici, znači osvojili su po bilansu medalja, osvojili su najviše medalja na evropskom prvenstvu, 6 zlatnih, 5 srebrnih i 6 bronzanih medalja i to pokazuje njihov kvalitet. Ali ni mi nismo, da kažemo, izostali, bili smo ravnopravni protivnici. Krajem prošlog mjeseca šestoro takmičara tekvondo kluba Sokol nastupilo je na Balkanskom prvenstvu u Bugarskoj. Donijeli smo tri medalje, dvije bronzane i srebrnu medalju. Bronzane medalje osvojili su Marijana Tanasić u juniorskoj konkurenciji, zatim Žiko Simeunović u kadetskoj do 65 kg osvojio srebrnu medalju, to se opet, evo kažem, pokazao. Izgubio je finale, moram da pomenem, od prvaka Evrope, ali bila je zaista dobra borba i kvalitetna, tako da je i Marija Erić isto nastupila, prošavši dva kola ona je došla, domogla se bronzane medalje, ali sve u svemu, znači, uzalud nisu bile te pripreme koje smo radili cijelo ljeto. To je bilo jedno veliko novo iskustvo za mene. Bili smo tamo dva dana i bilo nam je jako lijepo, šetali smo, družili smo se i eto, ja sam uzela bronzanu medalju, što je stvarno veliki uspjeh za mene jer je konkurencija bila stvarno jaka i svi takmičari su bili jako dobri. Očekivanja se donekle ispunila, mada trebalo je to možda biti zlatna medalja. U polufinalu sam pobjedio Rumuna 8-2, a u finalu sam izgubio od prvaka Evrope iz Srbije 8-5. Medalje sa Balkanskog prvenstva samo su dodatni podstrek za takmičenja koja predstoje u narednom periodu. Ono što nas očekuje u budućnosti je niz takmičenja, znači počev od sada do 8. oktobra gdje nastupamo u Zagrebu na Condor Openu, zatim na Podgorica Open u Podgorici, pa onda niz, recimo Karlovac Open, Slovenija, takmičenje u Sloveniji, zatim imamo 22. takmičenje u Zenici međunarodnog karaktera, a posle toga 5. novembar po običaju 7. Sokol Open gdje očekujemo veliki broj takmičara, to je naš turnir gdje imamo, znači, takmičare iz regiona, znači iz naše države. Tekvondo klub Sokol broji oko 400 članova, najveći broj je u mlađim kategorijama. Svaka grupa, to jeste svaki uzrast, radi po programu koji je namijenjen za njih. Recimo, najmlađi rade vježbe za razvoj motorike, sa raznim rekvizitima rade, što je veoma bitno, elastičnost. Znači, jedan dobar dio treninga se odvaja za elastičnost, ne samo u toj grupi, nego u svim grupama, tako da u toku cijelog treninga, znači u tekvandou samom učestvuje cijeli i tijelo i duh, znači je uključen što se tiče sporta. Ima jedna izreka gdje kaže, tekvondo gradi naviku, navika gradi karaktera, karakter gradi čovjeka. Tekvondo je koreanska borilačka disciplina koja se prvi put pominje još 50. godina prije nove ere. 2000. je postao olimpijski sport, a posljednjih godina bilježi sve veću popularnost širom planete.